kako na košarkaškim utakmicama, tako nas i na odbojkaškim mečevima očekuje rezultatski neizvesni mečevi, pogotovo u okviru prve savezne lige, jer nekoliko ekipa borit će se za gornji deo tabele, kao što je to bio slučaj i prošle takmičarske sezone. U ekipi nije bilo puno promjena, ali ekipu su pojačali bivši igrači Spartaka. Jedino sa Mario Medanom, prošlogodišnjim kapitenom, nismo uspjeli nešto da se dogovorimo, on je imao neki drugi planova i umjesto njega smo vratili u pogon Borisa Fačala, dugogodišnjeg člana Spartaka koji je neko vrijeme bio van odbojke, ali eto odlučio da nam se priključi. Na sve to smo doveli još jedno pojačanje, mogu slobodno kažem veliko pojačanje. Uroš Kecman nam se vratio iz redova Crvene zvezde zbog nekih okolnosti koje su se trenutno dešavaju kod njega. Odlučio se vratiti kući i da nam pomogne u toj nekoj priči da ove godine ostavimo mnogo veći uspjeh nego prošle godine. Ekipa će pripreme kao do sada obaviti u Subotici. Mali problem stvara stručnom štabu nedostatak termina u hali, ali to svakako neće poremetiti ekipu da se što bolje spremi za takmičarsku sezonu 2015. u 2016. godinu.